Ministarka za brigu o porodici i demografiju Republike Srbije Darija Kisić posjetila je Veliko Gradište, gdje je prvo sa predsjednikom opštine Draganom Milićem i njegovim saradnicima razgovarala o daljoj saradnji i realizaciji projekta koji se odnosi na unapređenje pronatalitetne politike ministarstva, a posle razgovora u opštini sa svojim domaćinima posjetila je prvo školu roditeljstva koja se nalazi u Domu zdravlja, kao i poljoprivrednu porodicu Živković u selu Carevac, koja ima troje dece. Ministarka je prvo sa svojim domaćinima i direktorkom Doma zdravlja i medicinskim osobljem posjetila školu roditeljstva koju je ova opština organizovala uz podršku ministarstva i tom prilikom poručila da sve što radimo i gradimo je zbog naše dece. Na konkursu Ministarstva za brigu o porodici i demografiju ovoj opštini je dodeljeno 9 miliona dinara za realizaciju projekta koji se odnosi na unapređenje pronatalitetne politike. Velika je čast biti u Velikom Gradištu. Kada vidimo ovakvu jednu uspešnu opštinu, uspešno rukovodstvo, to su najlepši naši radni dani. Jako smo ponosni na ovu našu opštinu i Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju je prepoznalo i njihov trud i rad i njihov projekat je podržalo u vrednosti od 9 miliona dinara. Opština je takođe uložila značajna sredstva i već smo čuli šta je rekao predsednik opštine. To je čak 25 novih igrališta, obnovljenih i potpuno novih škola roditeljstva u okviru Doma zdravlja u kojoj se sada nalazimo. Takođe, veoma značajni rezultati za psihofizičku pripremu trudnica, za porođaj, za pripremu i mama i tata. Jako, jako dobar odaziv i tek očekujemo da će ove prostorije da budu prepune budućih roditelja, trudnica i da će se i ovom opštinom sve više i još više da ove deči osmisli. Takođe, mnoge druge mere koje opština i prethodno radila sada i uz našu podršku, od celodnevnog boravka dece trećeg i četvrtog razreda, čak smo čuli inicijative za podršku roditeljima i tokom školskog raspusta, mogućnosti čuvanja dece. Predsjednik opštine Veliko Gradište Dragan Milić istakao je da ova opština ima odličnu saradnju sa Ministarstvom za brigu o porodici i demografiju i da je ovo za građane ovog dijela Srbije veoma značajan projekat. Znači, ovo je to dokaz te dobre saradnje, nam je zadovoljstvo što je ministarka danas ovde sa nama i ne samo zbog toga, nego i zbog projekata koje zajednički realizujemo. Projekti su vezani za decu, za porodice i mi smo od ministarstva dobili 9 miliona sestava, da trebamo svi 25 naselja da uredimo dečje igralište, neke sprave da popravimo, neke da dogradimo i da uredimo nove i da opremimo kompletan prostor za dnevni boravak dece u osnovnoj školi. Izuzetno značajni projekat za nas, da će deca da uživaju u tim spravama, da se igraju, a vi znate da je u opredelenju i vlade Srbije i ova opština Veliko Gradište da činimo sve što možemo da deci bude bolje za njihovu budućnost. Ja još jednom izražavam zaista veliko zadovoljstvo i nadam se da će ova saradnja uspješno da se nastavi na ovim periodu. Darija Kisić i predsjednik opštine Dragan Milić posjetili su u selu Carevac porodicu Živković koja se bavi poljoprivrednom proizvodnjom i trojici mališana uručila poklone. Ovi vredni i radni ljudi pokazuju na pravi način da je sve moguće. Imati veliku porodicu, tri prelepa sina, prava je sreća i najveće bogatstvo i to je naša glavna poruka koju danas šaljemo iz ovog divnog doma porodice Živković, poručila je ministarka.